Na samitu u Dubrovniku projektu Kina plus 16 zemalja centralne i istočne Evrope pridružila se i Grčka. Agencija za visoko obrazovanje Republike Srpske sa dva javna univerziteta podnijela krivičnu prijavu protiv direktora državne agencije. Tri osobe poginule u slijetanju automobila u Miljacku na istočnom ulazu u Sarajevo. UN poziva britanske vlasti da osiguraju pošten sudski proces Assangeu. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Dnevnik televizije Bosne i Hercegovine. U Dubrovniku je održan samit 16 zemalja Srednje i Istočne Evrope i Kine, kojem se na ovom forumu pridružila i Grčka. Na samitu je učestvovao i predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić, koji je kazao da je naša zemlja, bez obzira na neupitan evropski put, zainteresovana za saradnju s Kinom. Zvizdić je istakao da je Bosna i Hercegovina zemlja koja u skorom periodu očekuje dobijanje statusa kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, te da evropski put bio i da ostaje glavni spoljno-politički cilj Bosne i Hercegovine. Ove godine naš region, a posebno Bosna i Hercegovina, očekuje možda i 100.000 turista iz Kine. Istovremeno smo dogovorili da završimo procedure koje će omogućiti izvoz poljoprivrednih proizvoda, pogotovo mljekarskih proizvoda, meda i vina kao startnih poljoprivrednih proizvoda iz Bosne i Hercegovine u Kinu. Premijer Kine i Hrvatske Li Keqiang i Andrej Plenković na kraju samita 16+1 izrazili su zadovoljstvo rezultatima skupa koji je u Dubrovniku okupio rekordan broj učesnika, među kojima 14 premijera, brojne ministre, diplomate, predstavnike kompanija. Plenković je saopštio da će se inicijativa koja okuplja zemlje centralne i istočne Evrope i Kinu buduće zvati 17+1 jer se njoj zvanično pridružila i Grčka, ali je pozvao da se naredni samit održi u Kini. Ovaj naš današnji samit, siguran sam, bit će referentna prekretnica u jačanju naših bilateralnih odnosa, ali isto tako i u napređenju suradnje kroz platformu Kina plus 17. Drago mi je da će današnji sastanak postati upamćen po tome što nam se priključila i Grčka. Drago mi je da je niz država danas sa kineskim partnerima potpisao brojne ugovore. To je nastavak jedne kvalitetne prakse koju imamo na ovim samitima. Ovaj sastanak pokazuje da smo ujedinjeni u multilateralnim odnosima i želji da postignemo slobodnu trgovinu. Kina će i dalje podržavati procese evropskih integracija. Pozdravili smo i Grčku kao punopravnu članicu. Inicijativa 16+1 osnovana je 2012. godine sa ciljem jačanja kineske razmjene sa zemljama Srednje i Istočne Evrope, a ovo je deveti skup koji ima političku i poslovnu dimenziju. Kina je do sada u 16 zemalja uložila oko 29 milijardi evra, a kako je najavljeno, slijedi novi i značajniji zamah u investiranju u sve zemlje obuhvaćene ovim sporazumom. Od 10 miliona maraka koliko je u budžetu planirano za uvezivanje staža, milion će biti izdvojen za pomoć privatnim preduzećima, navedeno je u odluci Vlade Federacije BiH. Struka poručuje da je odluka Vlade da budžetskim novcem pomogne privatnim preduzećima neprimjerena, diskriminatorska, te da je riječ o finansijskom prekršaju. Resorni ministar Nermin Đinđić ne vidi ništa sporno u tome da se pomogne privatnim preduzećima koja su, kaže, doprinjela ekonomskom razvoju federacije. Naglašava da je vlada i ranije donosila takve odluke. Maksimalan iznos koji može dobiti jedno privatno privredno društvo je 200.000 maraka. Ja ne znam koliko firmi, ne bavim se time koliko firmi, koje firme, sve firme koje ispunjavaju uslove po objavljenom javnom oglasu ulaze u raspodjelu. Iz Saveza sindikata Bosne i Hercegovine ističu da na ovaj način vlada federacije stimuliše privatna preduzeća da ne ispunjavaju zakonske obaveze. To ističu nedopustivo i ovakvim mjerama se pokušava neutralizirati zahtjev sindikata za donošenje zakona o uvezivanju radnog staža. Na uvezivanje staža u federaciji čeka gotovo 80.000 radnika, a za ovu svrhu potrebno je osigurati gotovo milijardu maraka. Ovaj zakon koji još nije donesen dio je reformske agende potpisane prije 4 godine. Zakon o uvezivanju radnog staža mora precizno definisati ko, kako i na koji način ima pravo da ostvari ta sredstva koje treba da da vlada federacije i iz ove odluke vrlo jasno i precizno se vidi zašto se izbjegava donošenje tog zakona.
Za ekonomiste ovakva odluka je diskriminatorska i nedopustiva. Kažu da se kreira opasan presedan koji nije viđen i u evropskim direktivama. Ističu da bilo kakvi transferi novca bez obzira na motive dovode u pitanje selektivnost i transparentnost sredstava. Visoki su iznosi podrške, što znači da svakako treba i sada posmatrati koje će to kompanije dobiti ta sredstva, na koji način će utrošiti, da li namjenski i slično, ali opet vraćam se na to da generalno Europska unija i EU legislativa nastoji minimizirati mogućnost podrške države privatnom sektoru, jer to nosi niz negativnih posljedica po ekonomiju. Ako vlada federacije u ovom slučaju krene sa takvim mjerama, to može onda otvoriti jedno potpuno novo pitanje gdje će onda mnoga preduzeća u privatnom vlasništvu na taj način se pozvati i reći evo postoji mogućnost da vlada federacije u ime nas uplaćuje doprinose. Ono što ekonomisti vide kao jedno od rješenja je da država treba ići na rasterećenje poslodavaca po osnovu doprinosa da bi na taj način postali konkurentniji, te tada ne bi bilo potrebe da se novcem građana finansiraju privatnici. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić razgovarao je sa direktorima svih domova zdravlja o akcionom planu vlade za osiguranje održivosti zdravstvenog sistema i uvođenju zdravstvenih ustanova u trezorski sistem poslovanja. Trenutno putem trezora posluje jedino dom zdravlja Čelinac u kojem je ovakav način doprinio racionalnijem trošenju sredstava. Sređivanje stanja u zdravstvu jedan je od najvećih izazova i prioriteta za entitetsku vladu s obzirom na to da je dug zdravstvenih ustanova za poreze, doprinose i prema dobavljačima veći od pola milijarde konvertibilnih maraka. To smatramo kao jednu vrlo važnu mjeru u smislu prije svega odgovornosti osnivača za poslovanje zdravstvene ustanove, što će u kontinuitetu omogućiti da na pravilnim i pravim osnovama dom zdravlja prije svega funkcioniše s aspekta obezbeđenja kontinuiteta pružanja zdravstvene zaštite našem stanovništvu. Trezor nam je poslužio zaista da u proteklih godinu i pol dana uvedemo jedan balans između naših prihoda i rashoda i da i ovakva mala sredstva koja izdvajamo dakle, u Republici Srpskoj trošim na jedan racionalni način, dakle uz jednu veliku evaluaciju, dakle i procjenu i od strane direktora i upravnog odbora, ali i od strane lokalne skupštine. Kantonalni sud u Sarajevu odredio jednomjesečni pritvor za svih pet osumnjičenih koji su lišeni slobode u akciji City, saopšteno je iz kantonalnog tužilaštva u Sarajevu. Kako je rekla portparolka tužilaštva Azra Bavčić, pritvor je određen zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogli uticati na svjedoke, prikriti dokaze i zbog opasnosti od ponavljanja krivičnog djela. Policijskom službeniku pritvor je određen zbog opasnosti od ponavljanja krivičnog djela. Policijski službenici Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine u sklopu akcije Kasa 2 uhapsili su 6 osoba tokom pretresa stambenih i poslovnih objekata na 11 lokacija na području Pala i Jahorine i izvršili 7 pretresa lica. Hapšenja su uslijedila nakon izuzimanja dokumentacije iz nekoliko ugostiteljskih objekata. Kako je za BHRT potvrdio portparol SIPE Luka Miladinović, uhapšeni se dovode u sumnju da su počinili utaju poreza te kompjuterske prevare. Akcija je provedena po naredbi Osnovnog suda u Sokocu i Okružnog tužilaštva Istočno Sarajevo. Prilikom pretresa otkriveni su i privremeno oduzeti mobilni telefoni, laptopi, procesne jedinice računara, USB stikovi, kao i drugi uređaji na kojima su pohranjeni određeni elektronski podaci. Navedene aktivnosti su realizovane uz asistenciju policijskih službenika MUP-a Republike Srpske. Tri osobe su poginule, a za četvrtom se još traga nakon što je putnički automobil sletio u korito Miljacke na cesti Sarajevo-Pale kod tunela Bulozi. Dva tijela su izvučena, a izvlačenje tijela treće osobe iz korita rijeke je u toku, potvrdila je za BHT1 portparolka Policijske uprave Istočno Sarajevo Vesna Stokanović. Pripadnici Gorske službe spašavanja pokušavaju da dođu do vozila koje se još ne vidi u vodi. Na mjestu nesreće su ekipe hitne pomoći, vatrogasci i policijski službenici. Uzrok nesreće još nije poznat.
Davor Dragičević, otac stradalog Davida Dragičevića, na Facebook grupi Pravda za Davida počeo je objavljivati dijelove snimka noći u kojoj je, kako tvrdi, njegov sin nestao. Snimci su od 18. marta 2018. godine. Tijelo Davida Dragičevića pronađeno je 6 dana poslije na ušću Rječice Crkvene u Vrbasi. Agencija za akreditaciju visokoškolskih ustanova Republike Srpske i univerziteti u Banja Luci i Istočnom Sarajevu predali su krivičnu prijavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine protiv direktora Agencije za razvoj visokog obrazovanja i osiguranje kvaliteta BiH Envera Halilovića zbog zloupotrebe položaja ili ovlaštenja. Halilović tvrde nije dozvolio upis ovih javnih univerziteta u registar visokoškolskih ustanova Bosne i Hercegovine. Halilović pak tvrdi entitetska agencija želi zaobići državno. Bez reakreditacije univerziteta u Banja Luci i Istočnom Sarajevu njihova pozicija je ugrožena. Na gubitku su i nastavnici i studenti, smatraju u ovim visokoškolskim ustanovama. Mi smo u nekoj opasnosti da fondovi od Europske unije kojima možemo da priđemo za istraživačke projekte i projekte edukacije, da ne možemo, da neće moći da im priđemo, da projekte koje smo aplikovali jednostavno budu nam stopirani. Samo nerazumijevanje i pogrešno tumačenje člana 49 okvirnog zakona o visokom obrazovanju u BiH je razlog zašto je došlo do ovih problema. Da je krivična prijava nužan potez smatraju u Entitetskoj agenciji za akreditaciju visokoškolskih ustanova, a kao jedno od obrazloženja u samoj prijavi navodi se da Halilović već duže vrijeme opstruira proces akreditacije. Čak i direktor ne spori da visokoškolske ustanove Univerzitet u Banjoj Luci, Univerzitet u Istočnom Sarajevu ispunjavaju sve standarde kvaliteta, ali jednostavno on smatra da ne može da ih upiše u državni registar i smatra da je takav stav zapravo jedini mjerodavan. Halilović ne osporava kvalitet univerziteta, ali navodi da nadležni u Republici Srpskoj žele da se na osnovu nezakonito izdatog rješenja o akreditaciji univerziteti upišu u državni registar. Ja sam napisao, poslao preporuku dotičnom ministarstvu i agenciji Republike Srpske da donesu novo rješenje. Na osnovu tog rješenja bi agencija mogla da upiše i upisala bi institucionalnu akreditaciju, odnosno akreditaciju ovih dviju ustanova za nekoliko sati istoga dana. Mišljenje Halilovića ne dijeli njegov zamjenik Slobodan Stanić. On pojašnjava da je komisija kriterijume univerziteta i studijskih programa ocijenila prilično visoko. Postupljeno je potpuno suprotno nalazima dvije komisije koje je upravo naša agencija potvrdila i formirala. Ako može jedan čovjek rješavati sve, onda zašto uopšte se formiraju komisije? Sa cijelom situacijom je upoznata i delegacija Europske unije u Bosni i Hercegovini, gdje je održan sastanak sa direktorima agencija, koji nije donio rješenje. U kratkom saopštenju koje su nam dostavili navodi se da je Europska unija u više navrata informisala domaće vlasti o mogućem uticaju procesa akreditovanja na Erasmus Plus program. Apelujemo na sve relevantne aktere da se konstruktivno uključe u iznalaženje rješenja za bilo koje neriješeno pitanje te da finaliziraju akreditovanje univerziteta i studijskih programa koje je u toku. Rok koji je Vlada Republike Srpske dala agenciji da izvrši upis univerziteta u registar istekao je. Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Srđan Rajčević uputio je pismo Evropskoj komisiji povodom, kako je navedeno, opstrukcija reakreditacije dva univerziteta u Republici Srpskoj. Slavku Mršaviću, koji ima najbliži oblik autizma, danas je odobreno polaganje razrednog ispita za prvi razred zanimanja saobraćajni tehničar drumskog saobraćaja u srednjoškolskom centru u Rudom. Mršavića je 2016. godine srednja saobraćajna škola izbacila jer je odbila da prilagodi nastavni plan i program njegovim funkcionalnim sposobnostima i statusu. Ovu odluku u Slavkovu korist donijela je ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić. U skladu sa zakonom o srednjem obrazovanju i vaspitanju, po članu koji tretira izuzetne specifične slučajeve. Ministarstvo je saglasno da Slavko Mršević,
prisustvuje nastavi sa svojim bivšim odjeljenjem 4. razreda uz pratnju asistenta i evo čim danas prosjedimo upravo to rješenje i srednjoškolskom centru u Rudom, Slavko Mršević će već u ponedjeljak moći da prisustvuje nastavi. Slavkov otac kaže da mu je posebno drago što će njegov sin ponovo sjesti u školsku klupu. I bili smo suprotstavljene strane. Ja se nadam da od danas, evo kako je i gospođa Trivić rekla, da ćemo biti partneri da napravimo sve u najboljem interesu Slavka. U srednjoškolskom centru Rudo ističu da diskriminacije u školi nije bilo i da je problem nastao prilikom upisa u ovu školu. Problem je nastao pri samom upisu jer je roditelj sakrio ljekarsko, odnosno nije ga dostavio, da je dostavio ljekarski nalaz po kome je pisalo da je dijete sa višestrukim smetnjama ili dijete sa posebnim potrebama, dijete ne bi bilo bodovano i dijete bi moralo biti upisano u neko od zanimanja za koje već postoji nastavni plan i program koji je prilagođen. Osnovni sud u Višegradu nedavno je donio nepravosnažnu presudu da su nadležni i srednje saobraćajne škole u Rudom i nadležno ministarstvo kršili zakon u slučaju zabrane pohađanja nastave za autističnog dječaka i naložen je hitni povratak u školske klupe, te izrečena finansijska kazna od 11.000 konvertibilnih maraka. Bosna i Hercegovina prihvatila je trojicu BH državljana koje je Njemačka deportovala zbog navodne povezanosti sa terorističkim djelovanjem. U međuvremenu tri BH državljanke i 9 djece i dalje se nalaze na teritoriji koju je protekli godina kontrolisala takozvana Islamska država. Nadležni nisu formirali koordinaciono tijelo za povratak stranih boraca i pripadnika članova njihovih porodica. Bosna i Hercegovina je prihvatila tri BH državljana po sporazumu o readmisiji sa Njemačkom. Nakon saslušanja u nadležnim agencijama pušteni su na slobodu. Dalje postupanje u vezi navedenih sumnji zbog kojih su vraćeni iz Njemačke u nadležnosti je sigurnosnih i pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini. Obavljen je razgovor sa navedenim licima. SIPA nastavlja preduzimati mjere i radnje iz svoje nadležnosti. Borba protiv ekstremista će se nastaviti i u budućnosti. A iako identificirane, tri BH državljanke i 9 djece još se nalazi na teritoriji koji je proteklih godina kontrolisala takozvana Islamska država. Na čekanju je i formiranje koordinacionog tijela za povratak stranih boraca. Razlog tome, tvrde u Ministarstvu vanjskih poslova, je to što Ministarstvo sigurnosti BiH nije poduzelo ništa u vezi sa ovim pitanjem. Ministar je gospodin Mekić i nagovijestio da bi to moglo biti krajem ovog mjeseca, pa evo, ja i ovaj put ih pozivam javno da napravimo sve što je našoj moći. Alemina sestra još je u kampu na sjeveru Sirije. Alema kaže kako su u kontaktu, ali da niko ne zna kada će se vratiti u Bosnu i Hercegovinu. Nadležni njihov apel, kaže, ne čuju. Siđe situacija u kampu, znate da je jako teško. Ima i bolest i ona je strašno bolesna. Jednostavno to nisu uopšte uslovi u kojim bi trebalo se živjeti u 21. vijeku. Isenina kćerka svoje djece nalazi se u Siriji. Moja kćerka je u kampu i dalje sa 2 bosanke i 9 djece. Tu život nije prilagođen za čovjeka da živi, ali niko ih ne pita i one se tu nalaze 1 godinu i 8 mjeseci. Javi se s vremena na vrijeme, ja nemam više šta da kažem. Ovakve i slične situacije zahtijevaju bržu reakciju, a nadležni u našoj zemlji je nemaju, rekao je stručnjak za sigurnost. Ta lica koja su proglašena za prijetnju potrebno je procesuirati u skladu sa zakonima Bosne i Hercegovine. Što se tiče naših građana u Siriji, naši građani u Siriji moraju biti prije svega evidentirani, moraju biti zavedeni. Mora se voditi određena evidencija gdje se oni nalaze, s kim su u kontaktu. Podsjećamo, u Siriji i Iraku od 2012. do 2017. godine otišla su 172 muškarca sa oko 120 žena i isto toliko djece. Kantonalne i lokalne vlasti Unsko-sanskog kantona razočarane su jučerašnjim otkazivanjem sjednice Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na kojoj su se trebale razmatrati posljedice migrantske krize na području naše zemlje. Razočarenje je veće jer je jedini taj kanton uistinu pogođen migrantskom krizom. Reakcije donosi Haris Domazet.
Otkazivanje jučerašnje sjednice zastupničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine još jedna je poruka Unsko-sanskom kantonu da je ostao sam da se bori sa migrantskom krizom. Državna vlast ne funkcioniše, a ostali dijelovi Bosne i Hercegovine nisu svjesni ozbiljnosti situacije u kojoj se nalazi Bihać i Velika Kladuša. Ovo su samo neke od reakcija koje smo danas zabilježili. I kantonalne i lokalne vlasti će i dalje ići u smjeru zatvaranja i izmještanja privremenih prihvatnih centara Bire i Mirala na nenaseljena područja. U nastavku izjava premijera Unsko-sanskog kantona Mustafe Ružnića. U ovih 15 dana će se pokazati koja je to lokacija van naseljenog područja i izmještanje tih centara van naseljenog područja. Ova dva centra, znači centar Sedra i centar Burići, odnosno Đački dom, oni ostaju centri. Šuhret Fazlić, gradonačelnik Bihaća, nam je potvrdio da će u narednim danima gradskom vijeću Bihać predložiti novu lokaciju na kojoj bi trebali biti izmješteni migranti. U nastavku i njegova izjava. Najgora situacija koja se može da desi to je da mi zatvorimo sada neki objekat Biru ili Buriće i da sve te ljude opet imamo u Bihaću, ali da imamo na ulicama. Dakle, nije to toliko jednostavna stvar, to je prilično složan problem i kad uđemo u to, onda moramo ponuditi neku lokaciju i mi radimo na tome da grad Bihać ponudi lokaciju i mi ćemo insistirati da ako, znači, tražimo da se iseljava Bira, ali izvolite, lokacija je ta i ta, uložite na tu i tu lokaciju i tamo stvarajte uslove da ljudi borave i da nisu u gradu, da nisu u centru grada. Vlasti u Unsko-sanskom kantonu se nadaju da će više sreće imati na vanrednoj sjednici predstavničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine o migrantskoj krizi koju su inicirali pojedini zastupnici iz Bihaća. Ovdašnje vlasti se nadaju da će Federacija stati iza Unsko-sanskog kantona te da će se konačno donijeti konkretni zaključci kojim bi se ublažila migrantska kriza. Iz Bihaća za ovo javljanje toliko. Studio. O migrantskoj krizi izvijestio Haris Domazet. Ostanite s nama i u nastavku dnevnika, poštovani gledaoci, još saznajte. Koji su zahtjevi demonstranata od sudanske vojske nakon vojnog udara? Šta su poruke sa obilježavanja godišnjica proboja logoraša iz Jasenovca i Gradine? Ministrica unutrašnjih poslova Ekvadora Maria Paula Romo saopštila je da je uhapšena osoba za koju se sumnja da je ključni igrač Wikileaksa. Prema još nepotvrđenim informacijama radi se o švedskom programeru Ola Bini. Hapšenje je izvedeno na aerodromu glavnog grada Ekvadora. Ovo hapšenje dogodilo se samo nekoliko sati poslije hapšenja osnivača Wikileaksa Juliana Assangea. Ured UN-a za ljudska prava zatražio je od pravosudnih vlasti da osiguraju da Assange dobije pošten sudski proces. Hakeri Anonymousa zaprijetili su osvetom britanskom establishmentu za hapšenje osnivača Wikileaksa. Pažljivo pratimo ovaj slučaj. Od svih nadležnih tijela očekujemo da osiguraju da se slučaj gospodina Assangea rješava uz puno poštovanje njegovih prava i prava na pošteno suđenje, uključujući i sve postupke i uzručenja koji se mogu dogoditi. O slučaju Assange govorimo i u nastavku. Na Skype vezi je kolega Ivica Puljić. Kolega Puljiću, dobroveče. I evo prvo pitanje. Assange je uhapšen po zahtjevu Sjedinjenih Američkih Država. Zašto ga tamošnje vlasti sve terete? Pa po optužnici koja je jučer, dakle, objavljena, on se tereti za dvije stvari. To je za zavjeru i za hakiranje, odnosno upad u sustav američke vlade ili možda konkretnije rečeno ministarstva obrane i oružanih snaga 2010. godine, kada je zajedno sa Chelsea Manningom, koji je tada bio vojnik, odnosno koja je tada bila vojnikinja u američkim oružanim snagama, da su došli do dokumentacije koja na neki način, ne na neki način, nego apsolutno zapravo baca jedno ružno svjetlo na američku vojsku, Iraku i Afganistanu. Riječ je o bezbroj videomaterijala, dokumenata, fotografija, korespondencije između vojnika i recimo odgovornih ljudi u Washingtonu. I zbog toga je, dakle, on optužen. Zato može dobiti maksimalnu kaznu od 5 godina zatvora, ali pitanje je hoće li biti novih optužnica ukoliko on bude isporučen
Sjedinjenim američkim državama. A kolike su šanse, kolega Puljiću, da zaista i bude izručen SAD-u? Pa slušajte, šanse su prilično realne. Ti ne može to ići sve tako brzo. On prvo sada ima 21 dan od jučerašnjeg, dakle, pojavljivanja na sudu u Londonu. Nakon tog roka od 21 dana, ukoliko bude donesena odluka da će ga Britanci isporučiti Amerikancima, on ima pravo žalbe na jedan sud, zatim na drugu sudsku instancu i onda naravno na kraju na Vrhovni sud Velike Britanije, što može potrajati mjesecima. Pratimo svakako i dalje šta će se dešavati sa ovim slučajem. Vama hvala lijepa za ovaj razgovor. Molim, hvala vam. U Sudanu su nastavljeni protesti i nakon svrgavanja predsjednika Omara el-Bashira. Demonstranti smatraju da je privremena vojna vlast dio istog režima i zahtijevaju da ode. Očekuje se vanredno zasjedanje Vijeća sigurnosti UN-a. Nakon što je svrgnut predsjednik Sudana Omar el-Bashir, prijelazno vojno vijeće preuzelo je upravu nad vladom u toj zemlji. Prijelazno vojno vijeće uvjerava Sudance da će dobiti novu civilnu vlast. Ova vlada će biti civilna s političkim subjektima u njoj. Mi ćemo se držati dalje od vlade. Podržat ćemo popis novog sastava vlade. Nemamo nikakva rješenja. Rješenja će ponuditi ljudi koji protestuju. Naša uloga je samo da zaštitimo građane naše zemlje i osiguramo mirnu promjenu vlasti. Sudansko prijelazno vojno vijeće tvrdi da neće izručiti sada već bivšeg predsjednika Bashira Međunarodnom sudu u Hagu, koji je izdao potjernicu za njim zbog ratnih zločina i optužbi za genocid u Darfuru. Njemu će se, kako ističu, suditi u Sudanu. Pozivamo članice da u potpunosti sarađuju sa Međunarodnim krivičnim sudom u skladu sa rezolucijom Vijeća sigurnosti UN-a. Očekujemo da demokratske težnje sudanskog naroda budu ostvarene kroz odgovarajući proces tranzicije. Visoki komesar UN-a za ljudska prava Michelle Bachelet pozvala je sudanske vlasti da zaštite ljudska prava, uzdrže se od upotrebe nasilja u ovom, kako je rekla, veoma kritičnom i osjetljivom trenutku. Za to vrijeme u Sudanu protesti ne jenjavaju ni nakon svrgavanja Bashira. Tvrde da je privremena vojna vlast dio istog režima i zahtijevaju i od nje da ode. Predsjednik koordinacije jevrejskih opština Ognjen Kraus rekao je na komemoraciji za žrtve ustaškog logora u Jasenovcu da se revizija istorije u Hrvatskoj nastavlja, a zbog nedjelovanja državnih institucija ekstremna desnica postaje sve agresivnija. Govoreći na komemoraciji koju su organizovala udruženja U ime naroda žrtava Roma, Srba i Jevreja te Hrvata protivnika režima NDH, Kraus je poručio da neće učestvovati na službenoj komemoraciji dok se pozdrav "Za dom spremni" ne makne iz upotrebe. Po kišnom i prohladnom vremenu prethodno su poglavari i sveštenici triju vjeroispovijedi održali molitvu za žrtve fašističkih zločina, a svečanost je završila polaganjem cvijeća pod cvijetu u spomen području. Počast žrtvama ustaškog koncentracionog logora Jasenovac odali su u spomen području Donja Gradina kod Kozarske Dubice predstavnici antifašističkih organizacija iz Hrvatske i više udruženja koja su danas učestvovala i na komemoraciji u Jasenovcu. Detaljnije Vladimir Šušak. Organizacije antifašističkih boraca i antifašista Hrvatske te udruženja koje okupljaju Srbe, Rome i Jevreje u Hrvatskoj danas su u Donjoj Gradini odali počast žrtvama ustaškog koncentracionog logora Jasenovac. Riječ je praktično o nastavku ceremonije koja je ranije danas održana preko rijeke Save u Jasenovcu i to dva dana prije nego što će to zvanično obilježiti vlada Republike Hrvatske. Predstavnici iz Saveza antifašista Hrvatske i Srpskog narodnog vijeća i danas su ovdje u Donjoj Gradini obrazlagali zbog čega ne žele zajedničko obilježavanje proboja logoraša iz logora Jasenovac sa vladom Republike Hrvatske i zvaničnicima susjedne zemlje. Obzirom da se ništa promijenilo nije, imamo utisak da se stvari vraćaju u one teške 90. godine i tako dalje, tako da smo mi zajedno sa Židovima, Jevrejima, znači Romima, antifašistima i ljudima dobre volje iz Hrvatske i tako dalje, odlučili da nećemo ni ove godine, ni sljedećih godina obilježavati zajedno. Danas imamo pokušaj revizije te povijesti. Međutim, znate, koliko god netko nastojao umanjiti žrtve ili negirati, istinu ne možete sakriti.
Predsjednik vlade Hrvatske Andrej Plenković svojevremeno je pozivao ova udruženja da zajednički obilježe značajan datum kada je riječ o koncentracionom logoru Jasenovac, rekavši da bi to bilo dobro zbog pijeteta prema žrtvama Jasenovca i nedvosmislenoj osudi ustaškog režima od strane vlade i njega lično, te zbog nastojanja da se, kako je rekao, pokušaju odrediti prema svim zločinima totalitarnih režima. Inače, vlada Republike Srpske također planira da obilježi godišnjicu proboja logoraša iz koncentracijskog logora Jasenovac. To će se ove godine desiti 5. maja upravo ovdje u Donjoj Gradini na području na kojem se nalaze masovne grobnice ustaškog logora Jasenovac. Iz Donje Gradine izvijestio Vladimir Šušak. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je u Banja Luci da se u Srebrenici tokom rata dogodilo užasno teško stradanje koje je pokazalo svu golgotu i okrutnost rata. U tom pogledu rekao je treba osuditi svaku vrstu zločina koji je počinjen. Bošnjaci pokušavaju da izgrade mit o Srebrenici. To je lažan mit. Taj mit ne postoji. Utvrdio je Dodik u izjavi novinarima uoči konferencije o temi Srebrenica stvarnosti manipulacije. Na ovu izjavu predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine reagovalo je udruženje Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa. Poručili su da oni ne stvaraju mit, te da poštuju odluke međunarodnih institucija kao što su Ujedinjene nacije i Evropska unija, koje su svojim odlukama potvrdile da su vojska i MUP Republike Srpske u Srebrenici počinili genocid. Vi sve to dobro znate i potvrdili ste to 2005. godine, poručili su Dodiku iz ovog udruženja. Na današnji dan, prije 26 godina, u Srebrenici su granatama ispaljenim sa položaja Vojske Republike Srpske ubijena 74 Bošnjaka, a više od 100 je ranjeno. Za počinjeni zločin niko nije odgovarao. Ovaj dan u Srebrenici je obilježen minutom šutnje, učenjem fatihe i polaganjem cvijeća. 12. aprila 1993. godine muškarci, žene, djeca izašli su na igrališta kod škole želeći da iskoriste predah od pucnjave. Oko podne igru su prekinule granate. Mersudin Mešić toga dana ostao je bez cijele porodice. Zajedno smo bili, otac, ja, mati i brat. Zastali smo tu do trenutak, samo je nastala buka, počela su granate da padaju. Ja sam isto bio ranjen. Tad sam imao 9 godina, mlađi brat imao 2 godine od mene, mlađi je bio. Očevici preživjeli kažu da se prizor tog dana ne može opisati. Masa djece, tu je bilo, organizovalo neke sportske igre. Opustio se narod, ne puca se. To je toliko bilo ljudi tu. 4 metra ispred mene vidio sam crni dim, detonacija i onda nisam nekoliko minuta znao za sebe. Kada sam se probudio vidio sam gdje su dječaci koji su igrali nogomet ispred mene, bili mrtvi, iza mene, oko mene, znači, svi mrtvi. U znak sjećanja na sve one koji su na današnji dan izgubili život, postavljeno je 105 ruža na ogradu igrališta. Zanimljiva priča za kraj dnevnika. Argentinski dječak ostvario je svoju ideju da napravi školu, a u tome mu je pomogla baka. Škola koju je osnovao da bi pomogao drugoj siromašnoj djeci nosi naziv Zemlja i jedinstvo. Za gradnju skromne škole koja postoji više od 3 godine, dječak je koristio ono što je imao. Druga djeca pomogla su mu da napravi 2 učionice, ormariće, malu knjižaru, nabavili su tablu i najosnovnije stvari. Škola ima 36 učenika koji su zahvalni malom heroju. I bila ovo posljednja vijest u dnevniku, u nastavku pregled sportskih aktualnosti, a sve informacije potražite na našem portalu bhrt.ba. Hvala na pažnji i doviđenja.